Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić boravi u poseti Moskvi, gde se danas sastao sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom. U fokusu razgovora bila je ekonomska saradnja dve zemlje, ali i Srbije i Evroazijske unije. Premijer Srbije je po dolasku u Moskvu u nedelju izjavio novinarima da Srbija sa Rusijom namerava da dalje pospeši ekonomske odnose i podigne nivo trgovinske razmene. Istakao je da Srbija želi da privuče više ruskih investitora koji ne bi bili vezani samo za energetiku. Vučić je ukazao da je razgovor sa ruskim predsjednikom od izuzetnog političkog, ekonomskog i svakog drugog značaja za Srbiju, na kome je bilo reči i o za nas veoma važnoj temi vojno-tehničkoj saradnji. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović je izjavio danas da je ove godine prvi put u martu počela isplata podsticaja za setvu i da to nema veze sa izborima, pošto su to sami poljoprivrednici tražili. Po pitanju setve, po prvi put smo u martu počeli sa isplatom podsticaja za biljnu proizvodnju, a ta sredstva su ranije poljoprivrednici dobijali u maju, rekao je Nedimović novinarima. On je napomenuo da je reč o podsticajima koja nisu velika, oko 2000 dinara po hektaru, a da je maksimum do 20 hektara. Nedimović je također dodao da ne očekuje probleme sa pšenicom i da neće biti velikih šteta. Ministar je kazao da na prostoru Severne Bačke i Banata nije bilo snega koji bi zaštitio useve pšenice, ali da je najveća proizvodnja u južnim delovima Vojvodine i u centralnoj Srbiji. Sutra zbog planiranih radova na elektromreži u naselju Surduk bez struje će ostati celo naselje u periodu od 9 do 9.30 i od 14 do 14.30, dok će u periodu od 9 do 14 časova bez struje ostati trafostanice Super Company i Radinović, koje se nalaze između naselja Surduk i Belegiš. U slučaju loših vremenskih prilika najavljeni radovi se odlažu. Radovi na oslikavanju hrama Svetog Vasilija Ostroškog u Novim Banovcima su u toku i polako se privode kraju, a trenutno se radi freskopis u donjim zonama hrama. Kako freske na zidovima hrama predstavljaju Sveto pismo u slikama, posebno je interesantno to što će u priprati ove crkve biti prikazan i istorijski događaj vezan za hrvatsku vojnu akciju Oluja, koja je dovela do egzodusa više od 200.000 Srba iz Hrvatske. Mnogi od njih su se naselili baš u Novim Banovcima, odnosno na teritoriji opštine Stara Pazova. Novčana sredstva za oslikavanje hrama obezbeđena su prilozima vernika, međutim i lokalna samouprava, koja inače veliku pažnju posvećuje uređenju i obnovi crkava, pokazala je razumevanje i za potrebe hrama Svetog Vasilija Ostroškog i nedaleko od crkve poklonila plac za gradnju parohijskog doma koji će imati veliku salu i dva stana za parohijske sveštenike. Do kraja godine se očekuje završetak freskopisa, uređenje crkvene porte i početak izgradnje parohijskog doma. Sinoć na humanitarnom koncertu u Starim Banovcima za lečenje Stojana Radeke sakupljeno je od ulaznica i priloga 97.290 dinara. Koncert je organizovalo Starobanovačko kulturno-umetničko društvo Izvor sa gostima iz Vrbaške u Republici Srpskoj, zatim iz Vrnika, Novog Beograda, Vojke i iz Novih Banovaca. Amateri su predstavili deo tradicije naših naroda, a pozdravljajući publiku na početku Željko Mirković, predsednik društva domaćina, zahvalio se lokalnoj samoupravi na pomoći u organizaciji. Stručni skup na temu dnevnih promjena u našim školama i predškolskim ustanovama održan je danas u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u organizaciji Staropazovačke tehničke škole, Centra za neformalno obrazovanje, Drugi korak u Novoj Pazovi i Školske uprave Novi Sad uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, propise upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice. Preko 150 prosvetnih radnika iz Vojvodine okupilo se u kući fudbala sa ciljem afirmacije primjera dobre prakse u učenju, praćenja i posticanja razvoja djece predškolskih ustanova i učenika osnovnih i srednjih škola, kao i upoznavanja sa aktualnim promjenama u obrazovnom sistemu naše zemlje. I školske uprave u Novom Sadu ističu da ih je agilnost i aktivnost Staropazovačke tehničke škole, kada je u pitanju pre svega dualno obrazovanje, opredelilo da ovaj skup u saradnji sa Novopazovačkim centrom za neformalno obrazovanje Drugi korak organizuju baš u Staroj Pazovi. Realizacija stručnog skupa omogućena je između ostalog zahvaljujući podršci opštine Stara Pazova. Predškolska ustanova Radost u Novim Banovcima predstavila se temom doprinos horizontalnog učenja građenju kvaliteta predškolskih ustanova, dok su predstavnici Staropazovačke tehničke škole govorili o interesima dece i principima intersektorske saradnje, kao i o ključnim kompetencijama za 21. vek, koje se pre svega odnose na primjenu informaciono-komunikacionih tehnologija u srednjoškolskom obrazovanju.
Ekonomski fakultet u Beogradu je povodom 80 godina te institucije donirao srednjim školama knjige u vrednosti od 1,2 miliona dinara, a među školama koje su dobile pakete knjiga koji sadrže aktualna izdanja univerzitetskih udžbenika i monografija iz oblasti ekonomije nalaze se i škole iz Stare Pazove. Stara Pazova je, pored Pančeva, Užica, Čačka, Smedereva, Požarevca, Valjeva, Kraljeva, Kruševca, Šapca i Loznice, mesto iz kojeg najviše maturanata dolazi na ekonomski fakultet. Najviše brucoša iz Stare Pazove dolazi iz gimnazije Branko Radičević i ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić. Donaciju koju će formirati EKOV biblioteku direktorima škola uručio je dekan ekonomskog fakulteta Branislav Boričić, koji je istakao da je fakultet veoma zadovoljan saradnjom sa srednjim stručnim školama i gimnazijama i da poklon predstavlja znak pažnje školama iz kojih fakultet tradicionalno dobija najbolje studente i koji sutra postaju odlični ekonomski stručnjaci. U 22. kolu Mocar košarkaške lige Srbije Dunav i Starih Banovaca pobedio je u Staroj Pazovi Napredak Rubin iz Kruševca sa 94-93. Četiri kola pre kraja prvenstva Dunav ima 34 boda i nalazi se na šestom mestu. U 23. kolu, koje će se igrati već u sredu, Dunav će igrati protiv Sloge u Kraljevu. Fudbaleri Omladinca pobedili su u Novim Banovcima u 18. kolu Srpske lige područja Vojvodina Radnički Šida sa 3-1. Radnički iz Nove Pazove savladao Radnički u Zrenjaninu sa 1-0, a Dunav iz Starih Banovaca izgubio od Radničkog u Sremskoj Mitrovici sa 1-0. Jedinstvo je u 18. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug pobedilo u Staroj Pazovi Slogu iz Erdevika sa 5-1. Sremac iz Vojke savladao Slaviju u Novom Sadu sa 1-0, a Podunavac iz Belegiša je poražen u Bačkom Jarku od Mladosti sa 2-1. Jadran iz Golubinaca je u 18. kolu Sremske lige igrao 1-1 u Rumi sa 1. majom. Sutra i narednih dana slično vreme, sunčano i bez padavina. Minimalna temperatura 2, najviša dnevna 16 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.